Dobar dan. Ja sam Gvozden Babić i došao sam da se prijavim za TV sportskog komentatora. Dobro, nećete moći druže vi to da radite. A zašto? Da možda nisam lep. A što se toga tiče, čak ste izgodni. Mislite da sam, mislite. Vidite, druže, misliti i sračunato govoriti su dva različita pojma. Pa dobro. Probajte me, ako ne bude valjalo, onda čao. Ajde, izvolite, sjedite. Mogu ja? Ajde. Evo, tako se počela. Svi su tu, čak i sudija Zagora. Izgleda da su u žalosti, pa su sva trojica u crnini. Domaći tim igra u formaciji svi na jednoga, dok gostujući tim igra taktiku spasavanja. Alče, traumatološka klinika, nadeli višak, koske samo pucaju, a iza terena lete ruke, lete noge i glave. Evo sada lete i rezervni igrači, i lete stolice i klupe. Čekaj ga, druže, šta vi to prenosite? Fudbalsku utakmicu. Pa dobro znam, gdje tu igra? Za to ćete morati da gledate prenose stranih utakmica. Od nas se ovakav fudbal igra. A mogu ja i strane da prenosim. Hoćete da probam? Ajde. Evo je, lopta je kod Markele, kukule Markele, Kekela i dribla jednog igrača, dribla drugog igrača, sad dribla samoga sebe, golman vrata. Čekajte, molim vas, pa kud letite ko štrebe pred drugom. Evo je lopta i sad kod desnog beka, pa kod levog beka, pa opet kod desnog, pa kod levog, pa opet, urašće loptu u gol. Goha! Čekajte, druže, nećete moći vi to da radite. Znao sam. Šta ste znali? Znao sam, druže, da bez leba nemam protekciju, a para nemam da kupim diplomu. Šta vam to znači? To znači da para, sad sam vam rekao lijepo, jasno i glasno, para nemam da kupim radnu diplomu. Pa dobro, druže, ali malo prije ste mucali, sad ne mucate. Kako to? Šta to znači? To znači, druže, da vaši TV sportski komentatori mucaju kad prenose utakmice. Pa rekao da pokušam ja, ali izgleda da nisam prošao. Gasi tamo.